Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli u video lekciju Matematika 8. razred, pravilna trostrana piramida. U vrijeme kada sam ja išao u osnovnu školu, nije bilo pametnih telefona, računalo tu i tamo koje, i nalazili smo različite načine da svoje slobodno vrijeme skratimo, da se družimo, a vi se sada, nažalost, ne možete i međusobno družiti, jedino komunicirati preko društvenih mreža ili pametnih telefona, i dobro je da se ne družite, ostanite doma, na taj način ćete sačuvati sebe i svoje familije od zaraze. Posegnuo sam za svoju čarobnu kutiju iz djetinjstva i unutra sam našao različite oblike Rubikovih kocki. Sve se one zapravo zovu Rubikove kocke, ali nisu sve kocke. Pa kao što ćete vidjeti, imamo ovdje ono što vi već prepoznajete, a to je kocka. I te kocke imam tri različite, gdje su zapravo plohe podijeljene na 2, 3 i na 4 stupca i retka. I svako od njih sam naučio slagati. Zatim, ono što također prepoznajete, to je prizma. Šesterostrana, ali nije pravilna. Zatim sam pronašao valjak. Pa imam još jedan valjak koji se različito slaže. I ono o čemu ćemo mi danas nešto više reći, a to je piramida. Nemojte misliti da ću ju sad slagat pred vama, znam, ali mi je potrebno malo više vremena i malo više sreće. Znači, maknut ću, oprostite, sada svoju čarobnu kutiju i proučit ćemo nešto o ovoj pravilnoj trostranoj piramidi. Kao što možete vidjeti ovdje kod mene u ruci ili na slici, piramida ima bazu u obliku trokuta i svaka pobočka je u obliku trokuta. Ovo što ja držim u ruci, to je posebna vrsta piramide, gdje su svi bridovi jednake duljine, a o njoj ćemo reći nešto malo kasnije. Znači, kao što ste mogli vidjeti, baza je u obliku jednakostraničnog trokuta, a pobočka je u obliku jednakokračnog trokuta. Piramida koja je baza jednakostraničan trokut, a pobočke tri sukladna jednakokračna trokuta, nazivamo pravilna trostrana piramida. Vi već znate od prije da je nasuprot baze kod piramide uvijek vrh. Vratimo se sada još malo na pravilnu trostranu piramidu gdje su svi bridovi jednakih duljina. Takvu piramidu, znači trostranu pravilnu, gdje su svi bridovi jednakih duljina, nazivamo tetraedar. To je trostrana pravilna piramida kojoj su svi bridovi jednakih duljina. Znači, njoj je baza jednakostraničan trokut, a pobočka joj je isto tako jednakostraničan trokut. Znači, ima tri sukladne pobočke koji su sve tri jednakostranični trokuti. Tetraedar je jedno od Platonovih tijela. Kako računamo volumen pravilne trostrane piramide? Podsjetimo se prvo još jedanta kako ona izgleda. Baza je u obliku jednakostraničnog trokuta, a pobočke su tri sukladna jednakokračna trokuta. Znači, kao što sam rekao, baza je u obliku jednakostraničnog trokuta, te površinu baze možemo izračunati po formuli a na kvadrat korijena iz 3 kroz 4, gdje je a duljina brida baze, odnosno, kao što možete vidjeti na slici, duljina stranice jednakostraničnog trokuta. Volumen računamo kao i kod svake druge
piramide, tako da površinu baze pomnožimo sa duljinom visine i sve podijelimo sa 3. Ovdje sam na dva različita načina zapisao formulu za po kojoj računamo volumen bilo koje piramide. Kada u tu formulu vrstimo površinu baze, dobit ćemo da volumen pravilne trostrane piramide možemo izračunati po formuli a na kvadrat korijena iz 3 kroz 12 i puta h. Još jedan puta napominjem, a je duljina brida baze, a h je visina piramide. Pogledajmo sada kako bi izračunali oplošje pravilne trostrane piramide. Oplošje pravilne trostrane piramide računamo kao što računamo i oplošje bilo kojeg drugog geometrijskog tijela koje ste do sada učili, a to je da zbrojimo površine baza, u ovom slučaju imamo jednu bazu, i površine pobočki. Pogledajmo kako izgleda mreža pravilne trostrane piramide. Vidimo da se sastoji od jednog jednakostraničnog trokuta i tri sukladna jednakokračna trokuta. Baza, to je ovaj jednakostranični trokut, njegovu površinu ćemo izračunati po formuli a na kvadrat korijena iz 3 kroz 4, gdje je a duljina brida baze, odnosno duljina stranice jednakostraničnog trokuta, a površinu pobočke ćemo izračunati po formuli a puta v kroz 2, gdje je ona u obliku jednakokračnog trokuta, gdje je sa a označena duljina brida baze, a sa v visina pobočke. Pa onda kada to uvrstimo u formulu, dobit ćemo da je formula za izračunavanje oplošja a na kvadrat korijena iz 3 kroz 4 plus 3av kroz 2. Kod pravilne trostrane piramide često se primjenjuje Pitagorin poučak. Kao što možete ovdje vidjeti, pravokutan trokut se nalazi na bazi, zatim se nalazi na pobočki i nalazi se unutar same piramide. Malo ću vam to raščlaniti. Znači, imamo pobočku koja je jednakokračan trokut, onda možemo primijeniti Pitagorin poučak koji glasi b na kvadrat, gdje je to brid pobočke, jednako je v na kvadrat plus a pola na kvadrat. Baza je u obliku jednakostraničnog trokuta, pa već znate i od ranije da je visina jednakostraničnog trokuta kod primjene Pitagorinog poučka, kada tu formulu malo sredimo, možemo izračunati po formuli, znači da je VA jednako A korijena iz 3 kroz 2. Pošto se visine pravokutnog trokuta ne raspolavljaju, one se sjeku u točki S, znači to je i ta točka u kojoj se nalazi visina piramide, okomito na bazu, možemo i tu primijeniti Pitagorin poučak. Ja sam ovdje visinu koju sam prije označavao sa VA raščlanio na dva dijela ili podijelio na dva dijela koja sam nazvao y i x. Pa onda je taj dio x, taj manji dio, a korijena iz 3 kroz 6, a y ili ovaj veći dio je a korijena iz 3 kroz 3. Unutar piramide se isto nazire Pitagorin poučak, jer imamo pravokutan trokut. Pa možemo reći da je visina pobočke jednako, znači v na kvadrat jednako h na kvadrat plus x na kvadrat, i b na kvadrat, to je ovaj brid pobočke, znači b na kvadrat je jednako h na kvadrat plus y na kvadrat. No, taj dio za sada ćemo ostaviti za srednju školu. Moram vam pokazati nekoliko zadataka i riješiti ih kako bi lakše primijenili sve one formule koje sam do sada spomenuo. Pa evo jedan zadatak. Duljina brida tetraedra je 6 cm,
koliko mu iznosi oblošje. Evo skice tetraedra. Znači, to je ona pravilna trostrana piramida kod koje su svi bridovi jednakih duljina. Zapisao sam što je zadano i što se traži i sad me zanima a kako izgleda baza i kako izgleda pobočka. Pa znamo da su u ovom slučaju i baza i pobočke jednako stranični trokuti. I zapravo da je površina baze u tom slučaju jednaka površini pobočke. Zbrojit ćemo površinu svih pobočki i baze. Znači zapravo imamo samo 4 površine baze. I kada to uvrstimo u formulu za površinu baze da je a na kvadrat korijena iz 3 kroz 4, dobit ćemo da je formula oplošja a na kvadrat korijena iz 3, gdje je u tom slučaju oplošje 16 korijena iz 3 cm kvadratnih. Evo sljedeći zadatak koji je po mojem mišljenju nešto složeniji. Volumen pravilne trostrane piramide iznosi 3 korijena iz 3 decimetra kubičnih, a visina te piramide 20 mm. Koliko iznosi duljina brida baze te piramide? Podsjetimo se prvo kako izgleda pravilna trostrana piramida. Znači, baza je u obliku jednakostraničnog trokuta, a svaka od pobočki je u obliku jednakokračnog trokuta koji su svi međusobno sukladni. Zapišem ono što je zadano i ovdje moram primijetiti da je visina zadana u milimetrima, znači 20 mm, te to treba preračunati u decimetre. Znači 20 mm je 0,2 decimetra. Kada nisam siguran što i kako računati, mogu se poslužiti jednim malim trikom. Znam formulu za volumen pravilne trostrane piramide, znam formulu za oplošje, pa idem prvo vidjeti ako sve uvrstim što znam u formulu za oplošje, da li iz toga mogu nešto izračunati. Ne ono što je zadano, nego nešto drugo. Volumen pravilne trostrane piramide, znači računamo po formuli 1/3 površina baze puta visina na tu bazu. Kada uvrstim što znam o volumenu i visini te piramide, dobit ću da je površina baze 45 korijena iz 3 decimetra kvadratnih. Sad će neko reći, čekaj, a zašto sam računao površinu baze ako treba izračunati duljinu brida baze? Vrlo jednostavno. Kada znam površinu baze, a ona je u obliku jednakostraničnog trokuta, vrlo jednostavno mogu izračunati duljinu brida baze. Uvrstit ću opet sve što znam u formulu, srediti izraz i dobit ću da je duljina brida baze 6 korijena iz 5 decimetara. Evo i još jedan zadatak. Duljina visine pravilne trostrane piramide 6 cm. Brid njene baze je duljine 4 cm, a brid pobočke je duljine 9,2 cm. Koliko iznosi volumen i oplošje te piramide? Skica. Neću više objašnjavati što je i kojeg je oblika zapravo baza i pobočka, jer vi to već sad sigurno znate, te ću odmah zapisati ono što je zadano i ono što se traži. Volumen računam po formuli 1/3 površina baze puta visina na tu bazu, a baza je u obliku jednakostraničnog trokuta, te onda kada sredim to, a zapisali smo ranije formulu, da je volumen pravilne trostrane piramide a na kvadrat korijena iz 3 kroz 12 puta h. Uvrstim sve što znam unutra, sredim izraz i dobit ću da je volumen 8 korijena iz 3 cm kubičnih. Oplošje računam tako da zbrojim površine svih baza, to je samo jedna baza u ovom slučaju, i svih pobočki. Pobočka je u obliku jednakostraničnog trokuta, pa mi onda treba visina te pobočke, odnosno tog jednakokračnog trokuta. Primijenit ću Pitagorin poučak. Uvrstit ću sve što znam,
i dobit ću da je visina približno 9 cm. Kao što sam već rekao, baza je u obliku jednako straničnog trokuta, pobočke su, ima ih 3 i u obliku jednakokračnog trokuta, uvrstit ću sve što znam od podataka i izračunat ću da je oplošje približno 4 korijena iz 3 plus 54 cm kvadratnih. Preko poveznice ili QR koda možete provjeriti svoje znanje. Ovaj puta sam vam pripremio jedan kraći kviz u osnovnim pojmovima o pravilnoj trostranoj piramidi. Lijep pozdrav i do sljedećeg susreta. Doviđenja.